Vojislav Boljević svake godine proizvede 500 do 600 kg svinjskog mesa, od čega polovinu osuši. Tako je i ove tople zime koja mu je donijela probleme. Ventilatorima se spasio i loženje. Svaki dan ja ložim dva ognja. Svaki dan, noć gori mene oganj ispod mesa. I ventilator radi muva. Jel vi pamtite topliju zimu od ove? Ja ne pamtim topliju zimu, 20 stepeni na naši dan. Zbog visokih temperatura i vlage, skoro svi u Balabanima su koristili ventilatore. Nešo Otašević kaže da su nekako uspjeli da osuše kobasice. Rebro i slanini pršutu, dosta naroda i mi smo ostavili neke u zamrzivaču da čekamo malo jaču zimu i onda radignemo sad imamo to da se priroda malo suši. Ali inače, bez ventilatora ne bi ništa uspjeli. Prema podacima Meteo Centra TV Vijesti, decembar je u Podgorici i okolini u prosjeku bio 2,5 stepena topliji nego što je uobičajeno, a jutarnje temperature su bile čak 4 stepena više. Što se tiče maksimalnih dnevnih temperatura, to je 6. najtopliji decembar od kada se vrše mjerenja. Prvi put se desilo od kada se vrše mjerenja u glavnom gradu da prva 4 dana januara imaju temperaturu iznad 14 stepeni. Evo to će biti po svojoj prilici slučaj i ovog 5. pa će biti i 6. i 7. dana ove godine. Dakle, nešto što se do sada nije dešavalo. Decembar je karakterisala i veća količina padavina. Umjesto 220 litara po kvadratnom metru, bilo je više od 320 litara. Umjesto 13 kišnih dana, čak 21. Sve to je uticalo da mnogi domaćini meso štetuju. Mi lično nismo, ali ima dosta što su pretrpali štetu. To se vidjelo kad prođeš pored kontinjera, da je dosta mesa pošlo u kontinjere što nisu mogli ljudi da održe. A hoće li u skorije vrijeme zazimiti, ne znaju ni meteorolozi. Za sada nema najavine nekog jakog zahlađenja. Od ponedjeljka će biti možda nešto niže maksimalne dnevne temperature, ali će biti relativno visoke jutarnje temperature. Februar je još daleko, da bi bilo kakve se nešto pouzdanije govorilo. Zećani znaju šta im je činiti. Treba mračna prostorija, oganj, ventilator i kraj priče.